svake godine se održavao novogodišnji koncert. Međutim, zbog korone neko vreme nismo mogli da održavamo koncerte. Djeca su jako uzbuđena, jedva čekaju da nastupe i baš su sa velikom radošću se pripremala za ovaj nastup. Kada su nam se ljudi obratili za pomoć, mi smo im omogućili da ovdje postave kuću za prikupljanje novčane pomoći. Želimo da zaista svi mi učestvujemo u pomoći u lečenju naše Nevene i naše Mihajlovne. A bit će sigurno preko 70 učesnika. Biće numere koje su prilagođene novogodišnjoj atmosferi. Biće tu i etide, ali bit će i neke popularne muzike, znači sve u duhu nove godine i novogodišnje atmosfere. Biće učenici sa svih odseka, i sa gitare, i sa harmonike, violine, biće orkestar, hor, posle dve godine ima priliku da nastupi, tako da će zaista biti zanimljiv program. Sutra u 18 sati u Kulturnom centru u Dimitrovgradu koncert za njihove učenike i da se na taj način zahvalimo i njima za saradnju i školi i opštini, i oni su zaslužili na lep novogodišnji koncert i tamo su deca jedva čekala da nastupe u javnosti.